U Prijedoru su uručeni ključevi 39 stanova porodicama poginulih boraca i ratnih vojnih invalida od prve do četvrte kategorije. Današnjom predajom stanova završen je program stambenog zbrinjavanja ovih kategorija u Prijedoru. Ključeve stana u prijedorskom naselju Pećani dobila je i Stevka Jakšić. Gubitak sina, kaže, ne može se nadoknaditi, ali će kraj podstanarskog života i novi krov nad glavom olakšati život. Ipak suze mi idu na oči, ali ne znam iz tuge ili od radosti. Eto. Stan je danas dobio je Željko Puzigaća, ratni vojni invalid četvrte kategorije. Znači da smo došli ipak na red i da nas nisu zaboravili ratne vojne invalide i porodice poginulih. Ovim programom u Prijedoru su zbrinuto ukupno 664 korisnika, od čega 200 putem dodjele stambenih jedinica. Od velikog je značaja ovaj događaj, jer ove porodice već jako dugo čekaju rješenje stambenog pitanja. Ja se iskreno kao gradonačelnik radujem i želim svima čestitati na dobijenim stambenim jedinicama. Ovom prilikom želio da im zaželim sreću i da sve ono što je bilo ružno u njihovim životima, teško, da ostane iza njih i da u narednom periodu žive životom koji su zaslužili. Ministar Milenko Savanović istakao je da će novom uredbom o stambenom zbrinjavanju biti obuhvaćeni svi pripadnici ovih kategorija, koji se iz opravdanih razloga nisu prijavili na konkurs 2007. godine. Kada je u pitanju Republika Srpska, mi smo u periodu 99. a 2016. godina, odnosno početak 17. godine, zbrinuli 8215 korisnika, od čega 3313 kroz stambene jedinice, a 4902 kroz nepovratna novčana sredstva. U program zbrinjavanja porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida u Prijedoru, vlada Srpske je uložila 9,7 miliona, dok je grad Prijedor učestvovao sa 1,4 miliona maraka.